أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. Ili ko je taj koji će vas nahraniti, ako on hranu svoju uskrati, ali oni su uporni u bahatosti i u bježanju od istine. Komentar 21. ajeta. Ili ko je taj koji će vas nahraniti, ako on hranu svoju uskrati, to jest ko je taj mimo uzvišenog Allaha, ko će vas nahraniti ako vam on uskrati opskrbu? Ko je taj ko će vam spustiti kišu ako vam je on uskrati? Ko je taj koji će vam omogućiti da privređujete i zarađujete opskrbu ako vam to on, svevišnji, onemogući? Opskrba dolazi od Allaha. Tu činjenicu Allah potvrđuje u mnogobrojnim ajetima. Kaže: i nema ni jednog živog bića, a da njegova opskrba nije na Allahu. Hud 6. A na nebesima je vaša opskrba i ono što vam se obećava. Ez-Zarijat 22. Doista je Allah onaj koji obilno opskrbljuje, onaj koji posjeduje veliku snagu. Ez-Zarijat 58. Niko drugi mimo njega uzvišenog u svojoj vlasti nema opskrbu. Svevišnji to jasno naglašava. I oni obožavaju mimo Allaha onoga koji u svojoj vlasti ne posjeduje ama baš nimalo opskrbe, ni na nebesima, ni na zemlji. En-Nahl 73. Pa kako da im drugi, njihova božanstva, daju opskrbu kada je nemaju u svojoj vlasti? Kao i prethodni ajet, i ovaj ajet dolazi u vidu pitanja s ciljem ukora, ali i potvrde. Tako je poruka ajeta: nema nikoga osim Allaha uzvišenog ko bi vam bilo šta darovao i opskrbio vas bilo kako. Međutim, nevjernici, iako to znaju, oni i dalje obožavaju božanstvo mimo Allaha. Zato uzvišeni kaže dalje: ali oni su uporni u bahatosti i u bježanju od istine. To jest inate se i ustrajavaju u svome nevjerstvu i svojoj zabludi. Ustrajavaju u mržnji prema istini, tako da ni u svojim posljednjim časima ne žele da čuju istinu i da joj se pokore. Oni su u zabludi, ohole se i inate, udaljavaju od istine i ne žele da razmišljaju, te stoga i pouku ne uzimaju. Poruke ajeta. 1. Ajetom se poručuje da je uzvišeni Allah jedini opskrbitelj, da jedini on daje opskrbu stvorenjima. On je izvor njihove opskrbe. On je taj koji daje i uskraćuje opskrbu. 2. Prethodno nas podstiče da opskrbu tražimo od Allaha, da njega molimo da nam podari blagoslova u našoj opskrbi, te da nas učini zadovoljnim i njemu zahvalnim na toj opskrbi. 3. Također, ajet nas podstiče da se istinski oslonemo na uzvišenog Allaha u traganju za našom opskrbom. 4. Iz ajeta se zaključuje da se opskrba ne može postići, imetak zaraditi i steći bez Allahove dozvole, njegove volje i htjenja. 5. Iz ovog i prethodnog ajeta se može zaključiti da su dvije čovjekove najveće potrebe na dunjaluku sigurnost za život i opskrba. 6. Ajet nam pojašnjava odnos nevjernika spram istine kada je spoznaju. Oni se okreću od istine i bahato nastavljaju tumariti u zabludi. Vjernici ne smiju biti onakvi, već kada saznaju istinu
i uvide da su prethodno pogrešno postupili, trebaju se povinovati istini i ostaviti se svojih prethodnih postupaka. U ovom ajetu spominju se dodatni razlozi ustrajavanja u nevjerstvu, a oni su oholost i okretanje od istine.